Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i dalje je trn u oku političarima u drugom entitetu. Iako je jasno svima da je MUP trajna kategorija, poslaniku SDA u Skupštini kantona Sarajevo i delegatu u Federalnom domu naroda Harisu Zahiragiću očigledno nije. Dosjetio se Zahiragić da je, kako kaže, vrijeme za ukidanje MUP-a Republike Srpske. Nije mu izgleda jasno da je jedino krajnje vrijeme da se prođe suludih ideja i Republike Srpske, a posebno policije, koja je najjači bedem u odbrani Republike Srpske. Za takve izjave nekada se išlo na Goli otok, odgovara mu prvi čovjek MUP-a. Zahirovićeve izjave su, kaže, napad na ustavni poredak i zbog toga ga tužilaštvo može procesuirati po službenoj dužnosti. On je protiv federalnog oblika ustavnog državnog uređenja, a nije on protiv MUP-a, on jedan i ne zna šta je rekao. Da ovo da je sreće, da je nekadašnje doba, a ja sam radio nekadašnje dobu i 100 puta bi vratio onu udbu, sad bi otišao na besplatno ljetovanje. Znate gdje slali smo nekad na besplatno ljetovanje, na Goli otok.